Sednica je nastavljena tamo gde je i prekinuta, odnosno izborom članova opštinskog veća. Do prekida sednice je došlo zbog toga što predloženi kandidati za članove veća, osim jednog, nisu dobili potrebnu većinu glasova. Nastavak sednice započeo u polemičnom tonu, odnosno primetbom bivšeg predsjednika Skupštine opštine odbornika Dragog Jerića, da predlog kandidata nije validan jer na listi moraju da budu novi kandidati. Predsjednik Skupštine Dejan Jovanović kategoričan je u stavu da je sve urađeno po zakonu, pozivajući se na član 27 poslovnika o radu Skupštine. Koliko kandidat za zamjenika predsjednika opštine i opštinsko veće nisu dobili potrebnu većinu, predsjednik opštine može dati novi predlog. Automatski to je značilo i kroz pravnu službu, to jest administrativnu komisiju, kroz sekretara Skupštine, mi smo tumačenje izneli malo pre na sednici, tako da je taj predlog sa određenim članovima promenjen i kao takav dat odbornicima na glasanje koji je na kraju krajeva i videli ste sam posle toga i usvojen. Opštinsko veće, prema rečima predsjednika opštine Milana Božića, koji je inače i predložio njegov sastav, trebalo bi da kreira privredu opštine Požega. Kreira kroz subvencijski deo što se tiče iz budžeta opštine Požega, a zatim kroz projekte koje bi trebalo da radi, a koje do sad nije radilo odelenje LER, takozvana grupa lokalne, odelenje za lokalni ekonomski razvoj. To moramo pod hitno nešto da odradimo, jer oni treba da budu nosioci svih projekata i da se izrazi ovako malo, da dovuku što više sredstava, kako od Republike, tako i od inostranih fondova. Na primjer, bo pozicije da opštinskom veću nema mladih i da se od penzionera ne može očekivati da pokrenu razvoj Požeške opštine, Božić odgovara da je to posljedica rada prethodne vlasti. Znate što nema mladi? Ovo je posljedica rada 15-godišnjeg, sad već ove bivše vlasti, koja nije afirmisala ni jednog mladog stručnjaka koji bi mogao da bude u veću. Ili vrlo, vrlo malo. Znate, mogu i da se naštalim i da kažem, pa u svakom indijanskom plemenu postoji veće staraca koji donosi mudre odluke. Na dnevnom redu današnje sednice bilo je razrešenje članova administrativno-mandatne komisije kao izbor novih članova. Sednica je završena odborničkim pitanjima.